Gradska knjižnica Poreč nastavlja s provođenjem aktivnosti Pas i ja, koja se sastoji od radionica terapeutskog čitanja sa psom u sklopu projekta Na istoj stranici, čitanjem do uključivog društva. Novi susret održan je u knjižničkom stacionaru Červar Porat. Aktivnost Pas i ja namijenjena je prvenstveno djeci predškolske dobi i rane školske dobi, a za cilj ima povećanje čitanja, smanjenje treme pri čitanju javnom nastupu te povećanju komunikacijskih kompetencija i vještina. Radionice izvode licencirani terapeuti, terapeutski timovi koji se sastoje od jednog terapeuta i psa. Cilj ovih radionica je razvoj komunikacijskih kompetencija i vještina čitanja kod djece s poteškoćama u čitanju i razvijanju socijalnih vještina uz pomoć registriranih terapijskih timova, psa i njegovog voditelja. Zapravo se radi o tome da se potakne djecu da čitaju psu. Obzirom da posebice oni kojima teže pada čitanje, teže ide čitanje, oni se u takvim okolnostima puno bolje opuste i zaborave zapravo da su oko njih oni koji ih slušaju zato što čitaju psu. Projekt Na istoj stranici, koji Gradska knjižnica Poreč provodi u partnerstvu s gradom Porečom, odobren je u okviru europskog natječaja Čitanjem do uključivog društva, te se financira u okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014-2020 Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. 85% sredstava osigurano je iz Europskog socijalnog fonda, a 15% iz Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske.